Bošnjaci konačno moraju da nauče lekciju o svojoj krivnji zbog koje tako često i krvavo dobijaju udarce već nekoliko vijekova. Time bi se stekli preduslovi i preduvjeti uspješnije odbrane od eventualno novih nasrtaja i pokušaja istrebljenja Bošnjaka i muslimana na ovim područjima. Entitet RS je najkrvavije parče zemlje na planeti, a upravo oni koji su to i uradili dalje smatraju da su uradili pravu stvar. Bošnjaci, iako na prevaru opkoljeni, smogli su snage i uspjeli da se odupru agresoru, a taj agresor je itekako osjetio bošnjačku snagu upravo zahvaljujući armiji Republike Bosne i Hercegovine. Novi bošnjački pokret čestita Dan armije Republike Bosne i Hercegovine svim pripadnicima, svim patriotima i građanima Bosne i Hercegovine. Armije koja je sačuvala biološki opstanak Bošnjaka i suverenitet Bosne i Hercegovine. Ne zaboravimo sve šehide, sve borce koji su dali svoje živote za odbranu ove zemlje, vjerovatno ne ovakve kakva je sada, ali ne smijemo zaboraviti također ni njihove porodice ni familije. Novi bošnjački pokret poručuje da probudimo sva sjećanja, da fokusiramo svoju svijest i da ujedinimo svoju snagu. Novi bošnjački pokret će se zalagati za služenje vojnog roka, pa makar bio i mjesec dana.